Afera koja drma cijeli Balkan već neko vrijeme sigurno je afera Zvezdana, Ane i Anđele. A večeras na Pink televiziju u emisiju Amidži Show stiže najpoznatija kuma na Balkanu, Milena Kačavenda. Ona će večeras otkriti vjerovatno neke sočne stvari, sočne pikanterije iz života Zvezdana i Ane. Čak je obećavala i da će pisma pustiti u javnost da se saznaju neke stvari. Da li će zaista biti to sve, vrijeme pred nama da saznamo i da ispratimo, ali poznavajući kako funkcioniše tog realitija, ko zna, možda večeras Pink televizija napravi presedan pa i uvedu Milenu Kačavendu u reality program Zadruga da se obračuna sa Zvezdanom Slavnićem. Šta nas večeras očekuje u emisiji Amidži Show, saznaćemo, ispratit ćemo. Pored nje, naravno, gosti će biti Luna, Džogani, Anabela i mnogi drugi. A šta će Milena Kačavenda otkriti povodom situacije Ana Zvezdan Anđela? Vrijeme pred nama da saznamo i da ispratimo, ali da se podsjetimo da je Zvezdanova majka se oglasila, naravno stala na stranu svog sina i rekla da je i zbog Ane i njenih dugova prodala stan na Dorćolu i da je čak Ana bila prema njoj i nasilna.